Program cjeloživotnog učenja Kršćanska geštal pedagogija je program koji organizira Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Splitu u suradnji s Teološkim fakultetom Sveučilišta u Ljubljani. Austrija isto kao u Hrvatskoj ima religijski pouk u školi. I kad je već u 60-70 godina prošlog stoljeća austrijski profesor u Grazu i profesor isto vjeronauka u školi vidio da ne može više raditi s ovo djecu kao prije. Da ideš pa imaš nastavu i završena priča. Ne ide više tako. I počeo tražiti kako možeš danas raditi. I našao je geštalt terapiju, geštalt psihologiju i druge sodobne ili moderne pristupe. I počeo kombinirati i ostvario, sad je to zaštiteno sa europskim patentom, geštalt kršćansku geštalt pedagogiju koja radi sa momentima geštalt terapije, geštalt filozofije, psihologije, a ostaje katolička nastava koja se brini da radimo sa konkretnim čovjekom, konkretnim situaciji, idemo naprijed i otvaramo prostor od iskustva koga imamo, traženje otvorenog iskustva sa Bogom i sa ljudima oko sebe. Jedan od principa geštalt pedagogije je da počinjem tu i sada. Znači da najprije prihvatim svoju situaciju, svoj život, svoju životnu priču, ono do sada, da mogu pogledati u budućnost. Drugi je princip, manje je više. Znači da ja ne tražim previše, nego da prihvatim ono što mogu, što znam i od toga i polazim. I da sam najprije ono zadovoljan, ne da ne treba ništa mijenjati u životu, nego da sam ja zadovoljan sa svojom situacijom, da mi je to ono što mi život pruža i daje. I time mogu ja onda kreirati i budućnost, prihvatiti sadašnji život i pogledati u budućnost sa talentima, sa sposobnostima kojima imam. Znači, geštalt radi na onom resursima koje imam i ne zabrinjava na onome što nemam. Riječ je o programu Kršćanske duhovne baštine. Provode ga dva fakulteta, a sa Splitskog fakulteta voditeljica je profesorica Jadranka Garmaz, uz Đinu Šparada i Ivicu Jurića. To je jedan program cjeloživotnog učenja, prvi na našem fakultetu, Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, prije 4 godine ili 5 godina već uveden, zajedno sa fakultetom teologije Katoličke teologije u Ljubljani. Radi se o jednom od mnogih programa koje je isto Katolički bogoslovni fakultet u Splitu uveo kao vrstu programa koji podržavaju i pomažu kompetencijama cjeloživotnog učenja naših vjeroučitelja, naših mladih majki, mladih obitelji, dakle ljudi koji su u poslu kojima je potrebna jedna najprije duhovna podrška, duhovna kompetencija, a onda i sve one druge osobne, personalne i socijalne kompetencije. U programu se i pleše, i moli, i crta, i pjeva, imamo krasan rad u grupi, dakle uči se individualno i osobno susresti se najprije s biblijskim tekstom i na njemu raditi, vidjeti koja je to emocija koja je tamo bila prisutna kod apostola kad su Isusa izgubili pa su ga našli i ostale druge teme koje mi možemo naći u svom vlastitom životu i koje nam mogu zaista pomoći da iscijelimo vlastiti život i da imamo jednu snagu, evanđeosku snagu u sebi. To je program koji vodi fakultet, radi se o 3 stupnja, prvi stupanj vodi fakultet, drugi vodi udruga, i naravno taj treći dio nekako zajedno oba fakulteta vode. Dakle, evo, jedan važan program, dobio se 32 ECTS boda, dakle radimo kroz 2 godine, 10 vikenda, jedan intenzivan osoban rad. Provedbu programa uz 2 spomenuta fakulteta provodi Udruga integrativne geštalt pedagogije, prva takva u Hrvatskoj. Udruga osnovana 2019. godine, kada smo zapravo mi prva generacija završili ja graduaciju, upoznali su uopće sa integrativnom geštalt pedagogijom. I kad smo upoznali Stanka i Janeza i otkrili da tu još postoji nove razine obrazovanja, i B graduacija i C graduacija, i to je toliko postalo dio našeg života, dio našeg osobnog i profesionalnog identiteta, tako da smo rado Ružica Đolnić i ja smo se bacili na osnivanje udruge kako bi se mogla nastaviti B graduacija koji nositelj isključivo upravo Udruga integrativne geštalt pedagogije, i to je zapravo prva udruga u Hrvatskoj. I onda smo lagano počeli s djelovanjem 2019. prijavili prvi projekt preko Ministarstva vanjskih i europskih poslova
i dobili prvi projekt koji trenutno provodimo, koji se zove Preobražena i usmjeren je prema jačanju žena u Bosni i Hercegovini. Trenutno ga provodimo sa 35 žena i bez obzira na vjersku nacionalnu osnovu. I od srpnja ove godine započinjemo i sa gestalt edukacijama u Bosni i Hercegovini, gdje će sudjelovati, znači, naši treneri Stanko i Janez, s kojima ste već razgovarali. Tako da cilj udruge je širenje ove prakse integrativne gestalt pedagogije, razvijanje novih inovativnih metoda u odgoju, obrazovanju i osobnom radu, savjetodavni rad, pastoralni rad. Dakle, jedna suradnja koju možemo imati sa raznim udrugama, znanstvenim, obrazovnim institucijama. Član može postati zapravo svatko na različiti način. Oni redovni članovi su svi gestalt pedagozi, dakle svi koji su završili agraduaciju. Također imamo podupiruće članstvo za sve one struke kao što su socijalni radnici, defektolozi, doktori. I oni ako steknu 100 sati iskustvenog rada u gestaltu također mogu biti članovi udruge. I svi se mogu evo javiti nama preko Instagrama, Facebooka, kako je to sad već moderno, ili preko naše službene email adrese dgp.hr1@gmail.com. Tako da tu možemo poslati sve informacije vezano i za agraduaciju koja ide preko našeg Katoličko-bogoslovnog fakulteta i za sami nastavak i B graduacije. Ovo je prvi takav program u Hrvatskoj. Riječ je o cjeloživotnom učenju za koji se dobije međunarodni certifikat.